Finalna zapad, 12. u trouglu, je jedan unutrašnji ugao, jednak razlici druga dva unutrašnja ugla. Dakle, nacrtamo jedan trougao. Nacrtamo jedan trougao i jedan ugao. Jednak razlici druga dva unutrašnja ugla. Ok, odnos kraćih, dviju kraćih stranice, 3 prema 4. Sada ako je alfa jednako beta plus gama, ok, onda možemo pretpostaviti da su beta i gama kraći, ali tako, znači ovdje 4, ovdje 3x, ovdje 4x, tako da nam neći. Ako je površina trougla 24, odnos dviju kaže, u trougla je jedan unutrašnji ugao, jedan razlici, druga dva unutrašnja ugla. Znači ovo je jednak beta plus gamma. A ovo je prvo trougla. Kako zalačenje. Znači beta plus gamma i beta plus gamma kad se sabere, to je 180 stepeni, kad se podeli sa 2, to je 90 stepeni. A, jeste li nas da sam da se samarim ovdje. Znači ovdje je 5x. Dobro. To znači da ovdje imamo 3x, ovdje imamo 4x, ovdje imamo 5x. I treba da li, znači ako površina trougla je 24, to znači 3x puta 4x podeljeno sa 2. Znači 3x puta 4x podeljeno sa 2. To je jednako 24. Obim kruga opisanog oko tog trougla. Obim kruga opisanog oko tog trougla. Je. Aha, dobro, znači 3x puta 4x sa 2 je 24, to je površina, što je 12x na kvadrat, je jednako 48, x na kvadrat je jednako 4, x je jednako 2, što kaže obim kruga, aha, znači ovdje je 10, krug je tako centar opisane kružnice kod pravouglog trougla se nalazi na središtu hipotenuze. Je li tako? To znači da je poluprečnik jednak polovini hipotenuze. Hipotenuza je dugačka 10, polovina hipotenuze je 5, što znači da je r na kvadrat, ne, nije r na kvadrat, nego 2rp je 10pi. Okay. Što znači da je obim 10pi. Znači ovdje smo imali tako, beta jednako alfa minus gamma, to znači da alfa jednako beta plus gamma. Kad zamenimo da je beta plus gamma ovde, saberemo imamo 2 beta plus 2, gamma je 180 stepeni, zbir ugla u trouglu 180 stepeni, dobijemo da je beta plus gamma zapravo 90, što znači da je ovde 90. Iz Pitagorine teoreme saznamo da je ovde 3x na kvadrat plus 4x pa na kvadrat jednako 25x na kvadrat, koren iz toga je 25x, što znači da je hipotenuza 5x. I nakon toga možemo da izračunamo koliko je x na osnovu toga što je dato da je površina trougla jednaka 24, 3x puta 4x kroz 2, proizvod kateta podeljeno sa 2, jednak 24, što znači da je 12x na kvadrat 1 puta 48, x na kvadrat je 4, x ne može biti minus 2, zato što je stranica negativna, ne može biti negativna, onda je x jednako 2, 5 puta 2 jednako 10, polovina od hipotenuze je 5, što znači da je obim 2rp, 2 puta 5 puta pi, što znači da je obim jednako 10pi, 12 zadatak, gotovo.